povodom 140 godina od Berlinskog kongresa, sticanja nezavisnosti Srbije i pripajanja Pirota Kneževini Srbiji i 100. godina od završetka Prvog svetskog rata, u Pirotu je danas održan naučni skup pod nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Gradonačelnik Pirota, magistar Vladan Vasić, izrazio je veliko zadovoljstvo što Pirot kao mali grad organizuje ovako veliki skup koji je okupio dosta eminentnih ljudi iz oblasti istorije. Pa naravno da smo kao grad stali iza organizacije, ali sa malom bojaznom kako će se sve to dalje odvijati. Na svu sreću, kao što vidite, skup je više nego uspešan i imat ćemo priliku da u ovom zborniku i danas i sutra čujemo prezentaciju, ali u ovom zborniku i čitamo nove podatke koji su ljudi koji se bave istorijom pronašli u arhivama i neke nove poglede na događanja iz tog vremena što se tiče ne samo Pirota nego i čitavog ovog kraja i Srbije. I sam naslov od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja otprilike je potpuno aktuelan, iako pokriva nekih 140 godina istorije, mi se u zadnjih 15 godina upravo i trudimo da od jednog malog grada koji je bio pod osmanlijskom vlašću napravimo grad koji ima evropski duh. Predsednik Udruženja istoričara Pirota Davor Lazarević kaže da do sada u Pirotu nije organizovan ovakav naučni skup na kome učestvuje 20 eminentnih stručnjaka. Gosti Pirota su istoričari sa Filozofskih fakulteta u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Balkanološkog instituta, Instituta za noviju istoriju Srbije i istoričari iz Pirota. Ovo je prvi skup ovakvog formata i sa ovolikim brojem učesnika, tako da mi danas imamo prilike da ugostimo blizu 20 najeminentnijih stručnjaka iz oblasti moderne istoriografije koji su svojim istraživanjima bave istorijom srpskog naroda u drugoj polovini 19. i s početka 20. veka, a koji su eto svojim istraživačkim radovima koji će biti objavljeni u zborniku dotakli i istoriju Pirota, odnosno najveći deo radova je fokusiran što na Pirot, što na jugoistočne krajeve Srbije, tako da je doprinos ovog zbornika što se tiče lokalne historiografije, historiografije uopšte. Svi radovi koji su danas predstavljeni na naučnom skupu objavljeni su u zborniku Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Urednik zbornika je profesor dr. Miloš Jagodić. Zbornik radova koji je objavljen sa naučnog skupa predstavlja zbir nedovoljno istraženih ili potpuno neistraženih tema iz istorije Srbije, srpskog naroda, Pirota, jugoistočne Srbije u širokom vremenskom rasponu od sredine 19. do sredine 20. veka, odnosno do početka Drugog svetskog rata iz različitih domena, dakle ne samo političke, već i više demografske, kulturne, privredne i drugih nekih istorijskih polja, tako da donosi nova saznanja, predstavlja značajan doprinos nauci. Naučni skup se završava sutra promocijom zbornika koja će biti održana u čitonici Narodne biblioteke sa početkom u 18 sati. Izdavač zbornika je Istorijski arhiv u Pirotu.